Bismillahirrahmanirrahim. Sa imenom Allaha Subhana, milostivog, samilosnog. Kada iščitavate siru vjerovjesnika svi, od prvog poslanika do zadnjega, od prvog vjerovjesnika do zadnjega, naćete da se ovo isto kod njega događalo. Nijedan vjerovjesnik nije postat svome narodu, niti poslanik postat svome narodu, a da nisu sad njim šta izrugivali ili smijavali. Ovo je sunnetullah do sudnjega dana. Lako će da bude. I kaže, i obveselio te i mene i tebe. Allah poslanik sa osamu hadithu koji kaže, bedeli islamu gariba. Fese ja'udu keme beda. Kaže, islam je počeo. Kako? S lakoćom dođete, svi čekamo, a svi da čekamo. Jok. Svi te šutkaju. I svi te na neke liste stavljaju, i svi to u crno zavijaju, i gdje god dođeš, svi te poprijeko gledaju. Tako je i počeo islam. Fe se je udu, kema bede. I tako će se, kaže isto islam, da vrati. Kad dođe do njegovog oživljavanja ponovo, tako će da se oživljava. A? Bilahi alaikum, kako se ovdje u selu imaju? Kako vas gledaju u selu? Pozitivne ličnosti? A? Ili ste negativne ličnosti? Negativne ličnosti u selu. A? Ako ima i koji izraz da su potrijebi za tebe po lošem, složit će se na njemu. Znaš? Dakle, jako, jako negativno mišljenje imaju, znači, o onima koji se pridržavaju ili pokušavaju da se pridržavaju Allahove dželešanu vjeri onako kako joj dolikuje, kako je poslanik sallallahu alejhi ve sellem je prezentirao i pojasnio. Braćo moja draga, sjećam se jedan puta kada sam se vraćao sa univerziteta, vraćao sam se jednom od doktora haditha. Taj čovjek je poznavao prenosioce bolje nego što ja poznajem svoju porodicu. Familiju, što bi rekli. Familiju. Tako je on poznavao prenosioce u hadijskoj nauci. I imali smo jako, jako pristan odnos smo imali. Jedan put smo se vraćali s univerziteta, znači autobus je bio od univerziteta. Sa njim su se učenici ili studenti sa toga univerziteta ismijavali. O njemu ružno i loše govorili. Koji nisu u vjeri toliko, a? Uzme ga za predmet misijavanja. Ali ja vam kažem, braćo moja draga, kad god sam došao da ga upitam o nekom prenosiocu, nekom hadisu, znao je njegov status i znao je ocjenu hadisa. Kad god sam došao. Što znači, tako će ti da bude habio u Egiptu, habio u Bosni i Hercegovini. Tako će ti biti. Jesi se okitio znanjem, jesi se okitio vjerom i sunnetom Allahu poslanika sallallahu alejhi ve selleme, ehlen veselen, dobro došao, odmah ćete staviti na listu. A ništa nemam. Ali, kako kažu islamski učenjaci, ova vjera je šta? Pomognuta od onoga koji sve posjeduje. Ova vjera je pomognuta od onoga koji sve posjeduje. A on ima šta? Hazainu semavati wal ardi. Posljedje šta? Blaga dunjaluka i nebesa. Odnosno zemlje i nebesa. Ko poziva njemu i krene tim putem, pomognut je od koga? Od Allaha azza wa jalla. I ne može se ništa ispriječi. Šta god da se ispriječi, slomit će se. Šta znači ovo? Mogu mene ukloniti. Ili određenog drugog. Ali Allah uvijek dadne šta? Nikne nešto drugo. Koliko je bilo ljudi na ovome mjestu ili ovome selu ili ovome prostoru prije nego što sam ja došao ovdje? Koliko je bilo? Ko se sjeća od 96. godine? Koliko je došlo ovdje državu drcem? Ko zove područje? Bude, ode. Bude, ode. Dođe drugi, dođe drugi. Tako je u ovoj vjeri. Tako je u ovoj vjeri. Ha. Ali je, s druge strane, žalosno kad insan shvati istinu i zna da je na putu ispravnome, neće da se žrtvuje za tu istinu koju nosi. Neće. Neće ni materijalno, neće ni vremenski, neće ni fizički, neće nikako. A volio bi da ovaj din i ova vjera šta ojača. Da li je Allahu dželešanuhu teško da učini da ova vjera bude gornja? Nikako.
Lako. Ali kod Allaha subhanahu wa ta'ala se događa sve sa razlozima i uzrocima. Zar je teško Allahu da čitavo čovečanstvo uputi na pravi put? A? Ali neće uputi dok god insan ne bude krenuo za uputom. Tako između ostaloga neće doći do procvata, do pomaganja ove vjere, dok god oni koji je nose ne bude pomogli. Neko će pomoći sa riječom, neko će pomoći sa fizičkom snagom, neko sa svojim imetkom. Najteže je pomoći sa imetkom. Mislite da je najlakše? Mislite da je Allahu vjeru najlakše pomoći sa imetkom? Gledaj, nije se znoji kad daješ. Ni treba da učiš tamo da ostavljaš godine i godine. Ovdje se mučimo da nešto zapamtimo, ili iz Kur'ana, ili iz Haditha, mučimo muke. I sa djecom i sa odraslim. A da pomogne samo da daniš. Međutim, teško. Bilježi ima Muslim u svome sahihu. Od Abdullah ibn Mas'uda kaže: "Ja rajulun ila an-nabi sallallahu alayhi wa sallam bi naqa mahtuma." Došao je kaže Allahovom poslaniku sallallahu alayhi wa sallam čovjek sa kaže kamilom koja je bila šta obilježena, žigosana što bi rekli mi. Fa qala hadhihi fi sabilillah. Kaže Allah poslaniče, ovaj kaže na Allahovome šta put. Pa mu kaže Allah poslanik sallallahu alayhi wa sallam: "Ti ćeš dobiti na sudnjem danu 700 deva žigosani poput ove." Dao si samo jednu. A dobit ćeš na sudnjem danu šta? Nagru, 700 deva. Sve će biti, kaže, mahtum. Sve žigosani. Zašto? Zato što kaže Allah dželešanuhu: "Methelu levine yunfekune fi sabili lahi ke metheli habbe." Oni, kaže, koji troše svoj metak na Allahom putu, jesu poput zemlje. Zemku jednu staviš u zemlju. Šta se dogodi s ovim habbe? Šta se dogodi? Proklije seba senabil sa sedam, šta? Klasova. Fi kulli sumbuleti mi'atu habbe. A u svakome klasu po stotinu zemlja. Eto ti. Ne mereš izbroja. Ali je insanu, šta? Teško da. Teško. Ako ne može da, dide ruči, ne mere. Velje da, ne mere. Ne mere ništa. A volio bi da Islam zavlada. Volio bi da Islam ojača. Volio bi da sunet zasvijetli. Ne mere, ahel kerim. Ne mere. Pogledajte, braćo, gdje se mi nalazimo. Prostorija koja ima 7-8 metara dužini i širini, ne znam, 4 metra koji ima. To je 32 kvadratna metra, što bi rekli. 2,5 godine mi se već borimo i skupljamo da bude umjesto 30, da bude 300 kvadrata. 300 kvadrata. 2,5 godine. Naćeš da ljudi žrtvuju za jednu noć koliko nama treba za, ili koliko smo sakupili za 2,5 godine. Ili uvijek kad neko hoće da pomogne Allahu dželešanu vjeru, traži sebi neki izraz, razlog da to neko drugi učini mimo njega. Vjerujte, braćo, kogod mimo tebe pomogne, od njoj nagradi se vam. A čekati da neko drugi pomogne, nema tu plaho berečeta, i o tome smo prošli puta govorili. I to se, braćo, kroz Bosnu dokazalo. Kad insan čeka da neko drugi pomogne, da mu dođe neko, pošalje neki tamo, ne znam, ja, 100.000, pa da on napravi ovdje islamski centar. Nema od toga ništa. Nema bereketa u tom. Drugačije je kada se radi o svome džepu. Koliko mora?